večeras je, da tako kažemo, finale projekta pod nazivom Ne briga o kulturnom nasljeđu 2016. godine. I ovo je izložba koja je u stvari rezultat konkursa koji je bio tokom januara. Rezultat je jedne fine akcije koju smo uradili u nadi da će nam se mladi autori odazvati, obzirom da Ne briga ili Briga o kulturnom nasljeđu, ja to uvek svake godine kažem, ima tu svoju edukativnu ulogu da nas podsjeti, da mlade malo poduči tome šta su naše, koje je naše spomeničko nasljeđe, koje su njegove vrednosti, kakav je njegov značaj. A sredstvo koje svake godine koristimo, već od, još od 2003. jeste fotografija. Facebook je bio društvena mreža koju smo iskoristili da bismo se obratili onima koji bi hteli da učestvuju na konkursu. Dobar je bio odziv. Ono što smo na kraju podvukli kao crtu učesnicima je 34 učesnika sa preko 150 fotografija različitog uzrasta, ali ono što mene posebno raduje jeste da su uglavnom bili mladi ljudi, vrlo rado se odazvali, tako da ćemo večeras podeliti i nagrade. To su tri ravnopravne nagrade jer se na kraju eto, žiri nije mogao da odluči u želji da stimuliše i dalje mlade ljude koji bi učestvovali na našem konkursu, tako da smo odlučili da to budu tri ravnopravne nagrade, nećemo reći ni prvo, ni drugo, ni treće mjesto, jednostavno tri nagrade. I posebna jedna zahvalnost i posebna nagrada otišla je u ruke učenika gimnazije i odjeljenja drugo tri, koji su učestvovali u jednoj maloj edukativnoj radionici zajedno sa profesorom Kutlišićem. Igrali smo se malo na temu, onako veliki momci i cure, i ja sa njima, igrali smo se na temu kulturnih dobara, spomenika kulture u našoj opštini. I na kraju, prošlog četvrtka, jedan deo projekta bilo je i predavanje u svečanoj sali gimnazije dr. Gorice Ljubenov na temu opet našeg tog spomeničkog nasljeđa. Tako da sve zajedno, evo ovo je večer kada ćemo završiti to naše druženje kroz fotografiju.